Deo je navijačkog Pribora, jednog od najrevnosnijih navijača fudbalske reprezentacije Jugoslavije, Stoleta Anđelića iz Bora. Gde je reprezentacija, tu ste obavezno i vi. Pratite reprezentaciju na svim utakmicama u zemlji, putujete i po Evropi. Otkud tolika navijačka strast? Ja izuzetno volim ovaj fudbal i putujem sa reprezentacijom širom Jugoslavije, a kada se ukaže prilika, putujem i po Evropi sa njima. Navijam za Sarajevski željezničar što se kluba tiče, a inače za reprezentaciju mnogo strastvenije. A kako usklađujete ta stalna putovanja na utakmice i vaš posao u Borskom vodovodu? Naprimjer, leto ste bili na svim utakmicama reprezentacije Jugoslavije na svetskom prvenstvu u Italiji. Što se svetskog prvenstva tiče, uzeo sam godišnji odmor i nalazim na razumevanju u radnoj organizaciji moje u Gradskom vodovodu, jer volim mnogo fudbal i putujem sa reprezentacijom i oni imaju razumevanja za mene. Na tribinama ste isključivo jugoslovenski orijentisani. Ja isto ovom prilikom bi preporučio svim navijačima koji dolaze na stadion da naviju za Jugoslaviju, sada da se ostave politike i ostalih što je van sporta. Prijatelj ste sa Osimom, sa selektorom reprezentacije i sa skoro svim reprezentativcima. Pa poznajem sa svim reprezentativcima i sa celim stručnim štabom reprezentacije i oni me uvek dobro ugoste i prime, što neki put kad svratim gde su oni na pripreme u Jugoslaviji, a i u Italiji kad sam bio sam u Terme Salvarola, obišao sam jedno 2-3 sata, bio sam sa njima. Sigurno nećete propustiti ni 500. jubilarni meč jugoslovenske reprezentacije 31. 31. oktobra idem da gledam utakmicu protiv Austrije, pošto je i 500. meč jubilarni za jugoslovensku reprezentaciju, a ujedno želeo bih pobedu protiv Austrije da bi se lakše igralo protiv Danske u Kopenhagenu sljedeći 14. novembra. I kakva je vaša prognoza u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope u Švedskoj za 2 godine? Moja prognoza, a svi u nas isto trebalo bi da bude da verujemo u našu reprezentaciju i bit će sigurno prva u grupi i otputovaće na evropsko prvenstvo u Švedskoj 92. Hvala vam za razgovor i puno sreće na tribinama u bodrenju jugoslovenske fudbalske reprezentacije u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Hvala i vama.